Kulturni centar Gornji Milanovac raspisao je konkurs za 7. festival kratkog filma Kratka forma. Manifestacija je međunarodnog karaktera i u Gornjem Milanovcu biće organizovana od 29. septembra do 3. oktobra tekuće godine. Promocija kratkog filma, kao i filmskog stvaralaštva dece i omladine, osnovni je cilj kratke forme. Festival je namenjen svim ljubiteljima filma, a ideja mu je da predstavi glavne pravce i stilove kratkog filma, nego i promoviše umetničke vrednosti, da inicira kontakte filmskih radnika, autora i publike i predstavi najnovija ostvarenja iz produkcije kratkih filmova. Festival ima tri takmičarske kategorije, i to minifilm, kratki film i filmsko stvaralaštvo dece i omladine. Autori, producenti, distributeri ili filmske škole, festivalske prijave i potrebnu dokumentaciju treba da dostave organizatoru kratke forme najkasnije do 1. aprila 2021. godine. Na festivalu će biti prikazani samo filmovi koji su svoju premijeru imali posle 1. januara 2020. godine, odnosno filmovi koji odgovaraju formalnom okviru održavanja festivala. Za prijavljivanje filmova ne plaća se kotizacija, a troškove slanja materijala i kopija filmova snosi pošiljalac. Festival ima dva žirija, za kategorije mini i kratki film i drugi za kategorije filmsko stvaralaštvo dece i omladine. Oba žirija su međunarodna. Festivalska pravila, takmičarske propozicije i festivalsku prijavu možete preuzeti sa sajta festivala www.shortform.org.rs. Organizator festivala Kratka forma je Kulturni centar, a pokrovitelj manifestacije je Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, Filmski centar Srbije i opština Gornji Milanovac.